Nakon nekoliko prolećnih dana sledi nam promjena vremena. U utorak u Vranju pretežno oblačno i hladnije. Tokom dana moguća kiša i susnežica. Jutarnja temperatura 1 stepen, najviša dnevna 7 stepeni. Pad temperatura očekuje se i u mestima Pčinskog okruga. Drugi dan radne nedelje biće u znaku oblačnog vremena sa povremenim padavinama, u brdsko-planinskim predelima sneg. Temperatura u intervalu od 1 do 7 stepeni. U svim krajevima naše zemlje očekuje se promenjivo oblačno vreme, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Više padavina ujutro na jugu Srbije kada se uz kišu očekuje i sneg. Duvaće umeren i jak severozapadni vetar. Na planinama povećanje visine snežnog pokrivača. Minimalna temperatura od 1 do 5, maksimalna dnevna od 6 do 11 stepeni. Zadržavaju se relativno nepovoljne biometeorološke prilike. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Poremećaj sna, bolovi u kostima i razdražljivo su moguće meteoropatske reakcije.